Hristos vas krse. Naša vera pravoslavna, draga braće i sestre, jeste najlepša vera od svih i zato jeste i jedina istinita i prava vera. Čoveka je uvek mučilo pitanje gde, kuda, šta, kako, gde je spasenje naše, da li postoji taj Bog, ko je Bog i šta Bog želi od sveta. I uglavnom druge religije takođe veruju Boga i taj Bog je svemoćan, beskonačan i sve tako dalje, ali upitan je njegov odnos prema svetu, zato što on je nekako isuviše dalek. Nije toliko opipljiv, odvojen je od nas, apsolutno je drugačiji od nas, ne možemo ga pristupiti, ne možemo ga opipati, ne možemo ga opisati i postavlja se pitanje šta on hoće od nas. I onda čovjek sa pravom, čak i da postoji takav Bog, kaže sebi šta će meni takav Bog. Može da prihvati njegovo postojanje, da se ponaša manje u skladu s nekim zapovestima ili više, ali to suštinski nije centar njegovog života, već on gleda da živi onako u odnosu na ono što vidi svojim očima, što može opipati. Međutim, naš Bog, Isus Hristos, naš spasitelj, nije došao samo da nas od nečega tek tako spase, nego je došao da učini nas bogovima. I to, koliko god da smo mi ljudi jadni, nikakvi, i koliko god da se mi smiravamo sebi da nam je nejasno zašto Bog želi nas ljude da učini bogovima i šta on ima od toga, zato je naša vera i najlepša, zato je naš Bog jedini pravi čovjekoljubac, zato je njegova ljubav prema čovjeku nemerljiva. Jer on nije nama od ozgo dao nekakve zapovesti, nego je sam on postao čovjek, sjedinio se sa nama. Znači, jedan od Svete Trojice, Sin Boži, i kao što kaže u ovom Svetom Evanđelju, Sveti Jovan Bogoslov, Boga niko nije video, misleći na Boga Oca, koji ima sve te atribute koje smo pomenuli, dakle, neobuhvatljiv, neshvatljiv, beskonačan, večan i neopisiv, ni na koji način ljudskim rečima i ljudskom naukom ili bilo kojim ljudskim merilom, ali njegov jedinorodni Sin, on ga objavi svetu. I nije nam ga samo objavio, nego nas i usinovio, zato što je postao jedan od nas. A šta to znači? To znači da sada jedan od Svete Trojice obitava i u večnosti, u zajednici sa Ocem i Duhom, živi kao u čovečijem telu. Takođe, ostajući Bog, ali u čovečijem telu. To znači da je ljudsko telo kroz perspektivu i kroz Isusa Hrista stvoreno da bude božansko telo. Ali istovremeno on je potpuni čovjek, on nije neki nad čovjek, nije nekako neki supermen ili nešto šta. On je postao pravi čovjek i prošao je svu golgotu i stradanje života koje svako od nas prolazi. Dakle, i glad, i strah, i patnju, i mučenje, i pljuvanje, i smrt, i sve što smo ovih dana u oči ovoga svetloga i najsvetljeg praznika čitali, sve on proživeo, na kraju proživeo smrt. Tako da slobodno možemo reći, to nije nadljudski, to nije nad čovjek, nego on bio potpuni pravi čovjek. Ali istovremeno Sin Boži, koga Duh Sveti vaskrsava iz mrtvih i on vaznosi se posle 40 dana u naručje svoga Boga Oca na nebesa. Ali braće i sestre, šta to znači za nas? To znači sve što Hristos prolazi, to je ono što treba i mi da proći. Jer on je naš prvolik, po uzoru na njega Bog je stvarao nas ljude i Hristos je sjedinio sa njama vo vijek i vijekom. Postaje čovjek i neće se odreći, ta zajednica Boga i čovjeka kroz Isusa Hrista ostaje u vekove vekova. To je nešto nerazdeljivo. Dakle, Bog je u temelje ove vasijeone, ove tvorevine, on je se utemeljio, on je tu postavio sam sebe, Sin Boži sam sebe postavio za temelj ovoga sveta, zato ovaj svet neće propasti, zato što je ovaj svet Bog primio u sebe. I ovaj svet primio Boga u sebe. Zato i kažem da je naša vera najlepša i istinski čovjekoljubiva. Jer to je ono što sleduje i nama, draga braćo i sestre. Dakle, kao što je Duh Sveti
vaskrsao Hrista, to će se desiti i nama. Koliko god da je to nama sad neshvatljivo i da je to nelogično i neopipljivo, ali ako se zadubimo, to je ono što nama istinski treba. To je ono što čoveka zaista muči i ono što je čoveku milo. Ili što bi rekao jedan čovek, kad su ga pitali da li veruje u vaskrsenje mrtvih, on je rekao, pa ja sad to ne verujem da će vaskrsnuti, da će mrtvi ustati iz grobova, ali daj Bože da je tako. To znači, to je ono što ipak čoveku treba. Kada bi mogli da biramo veru, kada bi mogli da biramo šta bi čovjek najprije izabrao, izabrao bi da bude Bog. To je ono što stoji kao potreba našeg bića. A sve to ispunjava naša pravoslavna vera i to je ono gde smo mi namenjeni. Zato i kad slavimo Vaskrsenje Hristovo, mi se ne sećamo samo Isusa Hrista koji je pre 2000 godina stradao i vaskrsao, nego mi slavimo više ono što tek treba da se desi. Jer punoća njegovog vaskrsenja tek će ostvariti kad on dođe drugi put među nas i kad nas sve vaskrsne i kad nas učini sve sinovima Božijim, kad nas učini sve jednim telom i kad više ne bude tuge, smrti, žalosti, bola, već kad ćemo obitavati oboženju zajednici jedni sa drugima i u zajednici sa samim trojičnim Bogom. Zato neka je slava Bogu našem trojičnom koji je tako blagoizvolao i koji toliko ljubi čoveka. Amin. Hristos vaskrs.